Odabrati idealnu destinaciju za putovanje u skladu sa financijama zahtijeva vrijeme, pa ne čudi što građani Crne Gore su već prije 2 mjeseca uveliko bili zainteresovani za novogodišnje odmore. Marketing menadžer jedne turističke agencije za Novo M kaže da su novogodišnji praznici uvijek bili jako popularni za putovanja i jedan od perioda kada ih bira veliki broj građana. Novogodišnji aranžmani su, mogu slobodno reći, rasprodati. Svi novogodišnji aranžmani koje smo mi imali u ponudi su 100% popunjeni i svi će biti realizovani. Ono što je nas negdje iznenadilo, možda da smo značajno ranije primijetili veliki broj rezervacija, što negdje nije bilo baš toliko svojstveno Crnogorcima da po mjesec ili dva ranije planiraju svoje odmore. Vidimo da je i prethodna godina negdje bila u tom znaku, tako da smo već sredinom novembra, opet kažem, za nas iznenađujuće imali rasprodate pa sigurno nekih 60-70% aranžmana. Ove godine, prema riječima Koprivice, građani imaju u ponudu bilo oko 10 raznovrsnih destinacija. Naša želja je bila da u našu ponudu uvrstimo i još neke destinacije, međutim zbog nekih realnih situacija na tržištu, povećanja cijena u određenim državama i gradovima koji su, da kažem, na udaru tih turista, nismo se odlučili za te destinacije, jer nam je želja bila da ta cijena opet bude prihvatljiva našim građanima. Kako ističe naš sagovornik, već godinama su se izdvojile neke destinacije, za koje se može reći da privlače veliki broj turista. I dalje najpopularnija destinacija tokom cijele godine je Turska. Imaćemo 2 grupe u Italiji, na Siciliji, u Milanu, imaćemo uvijek popularne aranžmane za neke gradove kao što su i Prag, Beč i Budimpešta. Grčka je opet uvijek zanimljiva, tako da ćemo grupe imati i u Atini, i u Solunu. Region sam po sebi koji uvijek privuče veliku pažnju, rekao bih ove godine baš značajno primjetno porast interesovanje za putovanje u Ohrid, Novi Sad, Beograd. Turska, koja je tokom cijele godine aktuelna, imat ćemo 2 velike grupe i u samom Istanbulu. Tako da, generalno možemo reći da smo više nego zadovoljni samim interesovanjem, brojem rezervacija. Cijene kao i uvijek zavise od vrste aranžmana. Da li se putuje autobusom ili avionom? Ajde da kažemo da je najjeftiniji aranžman jedan petodnevni program za Ohrid koji je koštao 100 ili 105 eura u zavisnosti upravo od smještaja koji se odabere. Petodnevni aranžman za Solun koštao je 150 eura. Nešto, ajde da kažem, veće cijene bile su za Atinu 210, Istanbul 240, 6 dana u Milanu bilo je 230 eura. Najskuplji autobuski aranžman bio je Prag sa 265 eura. Avionski aranžmani su sami po sebi malo skuplji. Iz turističkih agencija kažu da je ova godina definitivno godina povratka putovanjima nakon pandemije koronavirusa. Stoga savjetuju da se svi oni koji putuju narednih dana naoružaju strpljenjem jer su gužve na aerodromima i na granicama neizbježne.